U kabinetu predsjednika opštine Veliko Gradište u četvrtak 9. juna održan je sastanak predstavnika ove opštine i Helvetas Swissinter Corporation za Srbiju. Pored predsjednika opštine Dragana Milića, sastanku su ispred Helvetas Swissinter Corporation za Srbiju prisustvovali Aleksandar Graunauer i Nataša Čorbić, te predstavnici opštine Veliko Gradište, načelnica opštinske uprave Sanja Stojadinović i rukovodilac odeljenja za finansije Jelena Pantić. Tom prilikom naglašena je uspešna saradnja između Helvetas Swissinter Corporation za Srbiju i opštine Veliko Gradište već duži niz godina. Ideja ovog sastanka je da se sagledaju neki novi aspekti koji mogu da budu od velikog interesa za ovu lokalnu samoupravu, kao i saradnja sa fondacijom Konrad Adenauer, koja se svojim međunarodnim radom zalaže da ljudi širom sveta žive dostojanstveno i slobodno. U okviru ove saradnje biće organizovan forum gde će predsjednici lokalnih samouprava, učesnici projekta, moći da razmene svoje iskustva, ali i da iznesu probleme u radu sa javnim preduzećima Republike Srbije. Program Odgovorne lokalne finansije i uključivanje građana se realizuje u periodu od 2021. do 2025. godine, gde opština Veliko Gradište dobija stručne podrške u izradi višegodišnjih planova aktivnosti za uključivanje građana, odnosno građanki, u proces donošenja odluka o trošenju sredstava iz sopstvenog budžeta. Specijalne tehničke pomoći namenjene političkom vođstvu i opštinskoj administraciji pomoć će se pružati kroz radionice, učenje na radnom mestu, studijske posete, razmene, dizajn modela akata lokalne samouprave, mentorstvo. Podrške odabranim savetima mesnih zajednica u primjeni participativnih mehanizama u razvoju i implementaciji razvojnih programa i finansijskih planova odabranih mesnih zajednica. Podrške lokalne samouprave u dizajniranju i primjeni dokumenta koji analiziraju rodnu perspektivu i perspektivu socijalne isključenosti u lokalnim politikama. Podrške lokalne samouprave u primjeni propisanih, revidiranih i usvojenih poslovnika i sadržaja za objavljivanje izveštaja o javnoj raspravi, podrške prenosa iskustava i inovativnih praksi u druge lokalne samouprave, podrške da aktivno učestvuju u dijalogu sa nadležnim institucijama kojim se kreira i poboljšava sprovođenje politike u oblasti uključivanja građana, odnosno građanki, i trendovima javnog građanskog praćenja kvaliteta i inkluzivne prakse u definisanju lokalnih politika. Dijalog će biti finansiran od strane programa podrške lokalnoj samoupravi da kreira i predlože nova elektronska rešenja za uključivanje građana, odnosno građanke, na nivou lokalne samouprave, čiju će izradu podržavati program.